u istinu čovjekov život na dunjalu koji je kratak. I čovjeku pripadaju samo lijepi i prijatni trenuci sa ovog dunjaluka. I zato smirenost srca i prostranost prsa je ambicija i želja svakog čovjeka bez obzira kojoj vjeri pripada. Jer su one temelj lijepog i ugodnog života. I zato nećemo naći čovjeka na dunjaluku bez obzira kojoj vjeri pripadao, a da ne teži sreći, a da ne teži lijepom i ugodnom životu. Da ne teži tom lijepom i ugodnom životu, a da ne teži da ima lijep osjećaj kada je njegovo srce i kada su njegova prsa u pitanju. I zato onaj kome uzvišeni Allah podari mirnoću, smiraj srca i prostranost prsa, dato mu je veliko dobro. I kome Allah hoće i želi dobro, on mu da i podari taj smiraj u srcu i prostranost prsa. I koliko je to važno i bitno, vidjet ćemo, pazite, u najtežim trenucima za Musa alejhi selam, on traži od uzvišenog da mu to podari i kaže: Rabbi šrahli sadri, gospodaru, učini moja srca prostranim. U najtežim trenucima za Musa alejhi selam, kada treba da razgovara sa najvećim zulumčarom na zemlji, sa faraonom, on traži od uzvišenog da mu uzvišeni Allah da i učini njegova prsa prostrani. Kada uzvišeni spominje i podsjeća našeg poslanika na blagodati koje mu je darovao, na blagodati koje mu uzvišeni Allah podario, kaže mu: elem nešrah leke sadrek, zar ti, o Muhammede, nismo tvoja prsa prostranim učinili? I zato su islamski učenjaci kazali, razmišljali smo šta je to težnja pametnih ljudi. Istraživali smo šta su to njihove težnje pametnih ljudi, pametnih pronicljivih vjernika. Istraživali smo njihove želje, težnje i ambicije, pa smo našli da njihove želje, da njihove ambicije, da njihove težnje idu ka tome, ka čemu? Da imaju smiraj u srcu i da imaju prostrana prsa. Da imaju smiraj u srcu i da imaju prostrana srca, zato što je to temelj lijepog i ugodnog života na dunjaluku. I to smo vidjeli iz ovih kuranskih ajeta koje smo na početku hudbe ispomenuli, kada je Musa alejhi selam u pitanju i kada je Muhammed sallallahu alejhi ve selleme u pitanju. I glava svih uzroka koji vode tome da uzvišeni Allah učini vjernička, a ne mogu prsa biti prostrana, osim kako i kaže uzvišeni Allah i obavještava nas, uz dva najbitnija uvjeta, a mi ćemo se, ko Bog da inšala, u ovoj hudbi družiti sa uzrocima kako da učinimo naša srca prostranim, to jest naša srca smireni, a naša prsa prostranim, jer smo svi svjedoci, nažalost, da živimo u vaktu i da živimo u velikoj tjeskobi. I da, nažalost, gotovo da nema muslimanski prsa, a da ne žive u jednoj velikoj i teškoj
tjeskobi, a ta tjeskoba, nažalost, može da upropasti dunjaluk i ahiret jednog muslimana i jednog vjernika. I zato glava, vraćamo se, glava svih uzroka jeste vjerovanje, čvrsto vjerovanje uzvišenog Allaha dželešanu i da čovjek radi djela prvenstveno ona kojemu je uzvišeni Allah naredio, a nakon toga koliko je mogućnosti kada su dobrovoljni ibadeti u pitanju. I zato kaže uzvišeni men amile salihan min zekerin ev untha wa huwa mu'minun. Kaže, ako bude radio dobro, bio on čovjek ili žena, a usto je vjernik, فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاتًا طَيِّبًا. Kaže, mi ćemo mu dati da lijepim i ugodnim životom proživi na dunjaluku, a nema lijepog i ugodnog života bez smiraja u srcu i bez široki i prostrani prsa. I prvi uzrok, i dobro zapamtite, braćo, svima ovo nama treba, i trebamo se truditi da što više ovih uzroka uzmemo, prihvatimo i sprovedemo, ne bi li živjeli. Vidite u kakvom vaktu živimo. Vidite li u kakvoj tjeskobi živimo. Vidite li da nema dana, da nema razvoda među muslimanima, to jest u muslimanskim brakovima. Da nema dana da se brat sa bratom nije posvadio, da se brat sa sestrom nije posvadio i obrnuto. Da se nije sa Amidžom, da se nije sa Dajidžom, da se nije tamo sa Amidžićima, da se nije sa Dajidžićima, da se nije sa Halićima, da se nije sa Tetkićima, da se nije sa komšijama, da se nije sa džematlijama, da se nije s muslimanima. I do sutra da nabrajam. I onda čovjek živi, sve mu je napeto i sve je teško. I onda upropasti sebi dunjaluk, a u ovakvim okolnostima ko živi, on sebi će upropastiti i ahiret. A onaj ko sebi upropasti ahiret, teško ga se njemu. Prvi uzrok koji nam je potreban jeste čvrsto, pazite sad, čvrsto vjerovanje da će neminovno doći dan susreta sa uzvišenim Allahom. I kada je čovjek svjestan da dolazi dan i da taj dan nije daleko i da će taj dan brzo doći i da će ovaj život na dunjaluku brzo proći i da je ovaj život na dunjaluku dan ili dio dana i da dolazi do obračuna i razgovora i susreta sa Allahom i da će mu uzvišeni Allah dati sve ono što je obećao, kako i uzvišeni spominje u svojoj plemenitoj knjizi, onda čovjek tad živi lijepim i ugodnim životom. Kada znaš da ćeš za ovu džumu imati ogromnu nagradu, lijepo je u prsima. Kada znaš da ćeš za svoj namaz, za svoj abdes, za svoj post, za svoj zekjat, za svoj hadž, za svoju umru, za svoje dobročinstvo, imati lijep i ugodan život, a uz to se nadaš toj nagradi kod uzvišenog Allaha, neminovno je da se prsa šire. Ima li ikog da izađe sa džume ili bilo kojeg dobrog djela koju uradio da mu nije lijepo? Pa nema. Lijepo se osjeća, a još kad zamisli i bude razmišljao o nagradi uzvišenog Allaha, onda se ta prsa šire. I onda je neminovno da se taj sekinet i smiraj spušta u to ljudsko srce. Sljedeći uzrok vezan je ponovo za uzvišenog Allaha, a to je lijepo mišljenje o uzvišenom Allahu. I da znaš kako Allaha budeš zamišljao, kako je došlo u predajama i kako uzvišeni Allah kaže u hadisi kudsiju, Allah će tako postupati sa tobom. I kada znaš da će uzvišeni Allah da lijepo postupi sa tobom, onda je neminovno da se prsa šire. I zato uzvišeni Allah, kako ga budemo zamišljali, isto tako će uzvišeni Allah sa nama postupati. I kada budemo znali, budemo svjesni i budemo razmišljali da je uzvišeni Allah taj koji je milostiv i koji prašta i koji će prijeći preko naših pogrešaka i grešaka i grijeha, onda je neminovno da čovjek živi lijepim i ugodnim životom. I onda je neminovno da u takvom srcu ima smiraja i onda je neminovno da su takva srca raširena, proširena, da su prostrana. I zato je mnogo bitno da čovjek na dunjaluku ima lijepo mišljenje. Da čovjek živi s optimizmom.
Mi danas živimo, vidite kako živimo. Sve neki pesimizam, sve nešto crno. Nema čovjeka da dođe i kaže, alhamdulillah, dobro. Jesi li ga sreo, sve je loše. Jesi li ga sreo, sve je crno. Sve je po njemu pomrlo. Sve je za njega zamrlo. Pa ne smije tako. Mora da se ima lijepo mišljenje. Neće Allah dati da neko poklopi muslimane. Neće Allah dati da muslimani strade. Neće Allah dati da nevjernici nad muslimanima vladaju. Može doći određeni period i do određenog dijela ummeta ili naroda, ali neće cijeli ummet biti pod nevjerničkom šakom. I zato je mnogo bitno da čovjek ima taj optimizam. I optimizam kada je opskrba u pitanju. Mi danas nemamo lijepo mišljenje kada je opskrba u pitanju. Svi se nešto bojimo, svi nešto strahujemo. Jer iko nešto otvorio da imam sličan posao, ja se bojim, uzem i napad. Pa neće. Još prije nego si se rodio i kada je melek došao da udahni meni tebi dušu, propisana nam je nafaka. A prije toga je normalno sve to u levhi mahfuzu. I zato nema straha. Zato nema pesimizma. Nema toga da se čovjek boji. Već optimizam, idemo dalje. Hodža ima drugi hodža, obujicu će Allah obskrbit. Mujezin ima drugi mujezin, obujicu će Allah obskrbit. Mehaničar ima drugi mehaničar, obujicu će Allah obskrbit. Doktor, drugi doktor, obujicu će Allah obskrbit. I da nabrajamo do sutra ta zanimanja. Nema tog pesimizma, već optimizam kada su te stvari u pitanju. Nakon toga da se čovjek osloni na Allah, nešto što prsa otvara, što daje smiraj srcu, jeste istinsko oslanjanje na uzvišenog Allah. I zato uzvišeni Allah kaže, وَمَنْ يَتَوَكَّلَ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُ. Onaj ko se na Allaha osloni, on mu je dovoljan. I danas je muslimanima uopće potrebna jedna obnova akide. Nama Bošnjacima je potrebna jedna obnova akide na jedan drugi način. Ima tu i dersi se i priča se i tako dalje, ali to se ne upija mnogo. Jedna obnova akide da nam je Allah dovoljan. I da nam niko drugi ne treba. Danas Allaha smo ostavili po strani i oslanjanje na Allaha po strani, a svi tražimo neke veze i vezice za bilo koji dunjalučki posao. I onda nam je stanje i kod nas Bošnjaka kakvo jeste i onda ummetu kakvo jeste. Jer su ljudi zaboravili da je Allah dovoljan. Jer su ljudi zaboravili da je Allah jedini koji može da izbavi i da pomogne. I zato je potrebno jedno istinsko vraćanje ispravnom vjerovanju i svatanju kada je tevekul i oslanjanje na uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Nakon toga sljedeći uzrok kako da raširimo naša prsa, kako da živimo lijepo. Braćo, nikad više blagodati nije imalo. Nikad više nije imalo blagodati. Nema kuća da se da dođe do ručak. Šta će da jedeš? Šta ćeš ti? Šta ćeš ti? Sprema ovome, kupuj ovome, ručak i tako dalje. Nekad nije bilo to tako, ovi stariji to bolje znaju. Pa smo čak i mi imamo to zatekli. Danas po heftu dana unaprijed ljudi prave svoje menije, šta će da jede, šta će da pije, kad će, u koliko sati i tako dalje. Samo jedno da Allahovi blagodati kada je hrani, kada je ishrana u pitanju. I zato moramo da poradimo na ovim uzrocima, a vidimo kakvim životom živimo. Sve imamo, ali težak život. Sve imamo, ali mrzovoljan život. Sve imamo, ali tjeskoban život. Sve imamo, ali ne mogu da te podnesem, ne mogu da te vidim, ne možeš ti mene da vidiš. Pa je li to život? Je li to lijep ugodan život? Mora čovjek da osjeti džennet na dunjaluku da bi osjetio nakon toga pravi džennet. Ako ne osjetimo džennet na dunjaluku, o kakvom džennetu se nadam? Sljedeći uzrok jeste dova uzvišenom Allah. Pazite, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem dovio bi gospodaru često riječima, gospodaru, popravi mi moj dunjaluk jer ja u njemu živim. Pazite, subhanallah. Popravi mi stanje, gospodar, moje duševno stanje. Gospodaru, popravi mi materijalno stanje. Gospodaru, popravi mi bilo koje drugo, fizičko stanje, psihičko stanje. Gospodaru, popravi mi. Jer ja živim na tom dunjaluku i upamti dobro, bez obzira o čemu da se radi, bez obzira o čemu da se priča, bez obzira čemu čovjek da se nada, ne može bez dove
uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. I zato je mnogo bitna dova uzvišenom Allahu kada su ove stvari u pitanju. Nakon toga sljedeća stvar jeste što više zikra. Što više spominjanja. Ja znam da će neko da protumači, da kaže evo ga hođa poziva da se klanja 24 sata, da se zikri 24 sata. Ne treba to toliko. Zikr. Samo značenje zikra nije samo da vičeš subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. I od značenja zikra jeste da si svjestan Allah. Od samog značenja zikra jeste da si svjestan Allah. Čovjek koji dođe i nađe se u društvu i dođe mu prilika da ogovori nekoga, svjestan je da ga Allah nadzire, da Allah čuje to sve, da Allah vidi sve što on radi, to je zikr. To je svjesnost o Allahu. Ti spominješ Allah. I zato potreba nam je zikr. I da Allaha spominjemo jezikom, a ujedno da smo ga svjesni, njega uzvišenog. I zato kaže uzvišeni, Ela bi zikri Allahi tatme innul kulub. A srca se smiruju kad? Kad se Allah spomene. Srca se smiruju, prsa se šire i čine prostranim kad se Allah spomene. Kad se Allah spomene, kad se Allah slavi, kad se Allah zikri i kad je čovjek svjestan uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Nakon toga što više druženja sa Kur'anom, ne smije, Allaha mi ne smije vjerniku i vjernici da prođe dan, a da njegovo oko ne gleda u govor. Braćo, kada spomenemo govor, Allahov govor, znate li šta je to? Jeste li vi svjesni šta je Kur'an? To je nešto što je uzvišen i Allah izgovarao. I poslao preko meleka Džibrila Muhammedu sallallahu sallam. To nije samo nešto što je napisano. To je nešto što je Allah izgovarao. I kad se Kur'an spomene, treba svaka dlaka na tijelu da se tvome podigne. Kad se kaže Allah je rekao u Kur'anu, onda staneš i slušaš. Šta mi to moj gospodar govori, poručuje, kaže. E takva svjesnost nama treba kad je Allahov govor. Ti dođeš, znači, citiraš mu 100 ajeta. On ništa. Zbog čega? Jer on misli Kur'an je neka obična knjiga, to je neko seo i napisao. Ne. To je govor moga i tvoga stvoritelja. To je govor moga i tvoga gospodara. To je počast koju uzvišeni Allah nikome nije dao osim ljudima. Počast koju nikome nije dao osim ljudima. Čak ni melekima nije dao ovu počast učenja Kur'ana. Nego je meni tebe počastio kada je Allahov govor u pitanju, dao nam ogromnu nagradu za njega i dao nam da nam uzvišeni Allah preko njega podari lijep i ugodan život. Nakon toga mora namaz. Ne možemo da pričamo o lijepom, ugodnom životu. Ne možemo da pričamo o smiraju u srcu, o prostranim prsima, a čovjek svede svoj, da kažemo, islam bez namaza. Ne može. Mora imati namaza. Mora imati u čovjekovom životu, u muslimanskom životu, 5 dnevnih namaza. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada god bi došle teške situacije, ogromni problemi, poslanik pristupi namazu. Jer je tu sreća, jer je tu spas. A danas kaže, hajde vidi efendija da to traksimo, poslije ćemo da sedimo, da malo čosamo i uživamo. Ne, nego bi trebali taj muhabbet što prije da otaraksimo, a da ovdje uživamo. Hajde vidi da klanjamo pa ćemo poslije da jedemo. Hajde vidi da klanjamo pa ćemo poslije kahvu da pijemo. Vidi to skrati, vidi to završi. I onda imamo osjećaj i živimo u tjeskobnom životu. Sve imamo, ali u osnovi ništa nemamo. Sve imamo, ali teškim i tjeskobnim životom živimo. Nakon toga čovjek treba da se okiti sa što više znanja. Znanje je nešto što širi prsa. I kada čovjek sluša, kada čovjek uči, kada čovjek čita, neminovno je da se njegova prsa šire. Ali musliman je sve o svoje znanje, ono što se dođe, što može da se kaže ovih 15 minuta kada je hudba u pitanju. Ne smije to, već mora imati što više znanja i što više učenja kada je Allahova vjera u pitanju. Nakon toga ono što širi prsa i ono što čini naša prsa prostranim
mora imati dobročinstva prema ljudima. Kogod je došao i pomogao nekom, neka kaže kako se osjećao. Što više dobročinstva prema ljudima. Gledaj, pitaj, brate, treba li ti šta? Odeš, pomogneš, pitaš, vratiš mu dug, pomogneš mu, udjeliš i nešto. Pazite, kada je samo taj jedan dio dobročinstva, pazite, sada kada je samo jedan mali dio tog dobročinstva prema ljudima, u predajama je došlo, pazite sad dobro, u predajama je došlo da čovjek, da svaki insan živi u jednom oklopu. I kada udjeli, pazite, taj oklop je nešto što ga steže i priteže. I ostavlja tragove na njegovom tijelu. I kaže se u predajama, kada čovjek udjeli, taj se oklop raširi. I čovjek živi malo ljepše. Kaže, kad čovjek škrtari, taj ga oklop sve više i više steže. Steže ga sve više i više. I zato je mnogo bitno da činimo što više dobročinstva kada su ljudi u pitanju. Nakon toga druženje sa dobrim i čestitim. Druži se. Bježi od ljudi kome je sve crno. Jesi li se od 10 puta si se u mjesec dana, 10 puta ti je teško bilo sa njim. Zbog čega? Zato što je kod njega sve crno. I onda ti postaješ crn. Zato je mnogo bitno da se družite sa ljudima koji su uvijek puni optimizma. Ljudi, i svi mi znamo ko su, i mi svi znamo kome, kada nam i ko nam prija, i kako nam prija. Znaš da poslije kahve sa njim ti lebdiš, letiš, drži ga, čuvaj ga, uhvati ga dobro i nemoj da ga pustaš. Čim vidiš da ti je teško, vidiš da je sve crno, vidiš da svaki put, poslije svake kahve ti je teže i teže, samo polako ga ohladi, samo ga polako udali kada su te stvari u pitanju. Nakon toga mora čovjek da je zadovoljan s onim što mu je Allah dao. Čemu god da se nalazi. Pazite, ja znam, bude teško i nema čovjeka da neće doći iskušenje. Nekad sima, nema, zdravlje, bolest, nabraje do sutra koliko hoće, ali čovjek mora biti zadovoljan i da bude svjestan jedne stvari i ovo će proći. U čemu god da se nalazi, što će proći. Pazite, jedan od halifa je tražio od kaligrafa da mu urežu neki citat na prsten. Pa su ni dugo razmišljali dok se jedan nije sjetio i kazao daj da mu urežemo, ugraviramo na prstenu i ovo će proći. Pa je uzvišeni Allah jednog od šejhova iskušao bolešću da je nepokretan. Pa kada su go pitali, jer kada vidiš čovjeka nepokretan, vidiš ne može da hodi, ne može da ode, muftačan je svakog, gdje god da pomeri, mora neko da je sa njim. Pa kada su go pitali, kako je, kaže i ovo će proći. Iako imaš milioni, oni će proći. Iako nemaš ni dinar u džep, i to će stanje da prođe. Ali budi zadovoljen i vidjet ćeš. Nakon toga i polako završavamo, čovjek mora da nađe opravdanje ljudima. Ko će da ima prostrana prsa, mora da nađe opravdanje ljudima. Mora da ima lijepo mišljenje o drugima. Ne zva me, ne dođe mi, izbjegava me, ide sa drugima, pravi oni koji kipu, meni izbjegavaju. Jel to razorilo porodice? Pa jeste. Jel to razorilo džemate? Jeste. Pa to nam je razorilo cijelu dijasporu kada su džemati u pitanju. Sitnice, ne zva me, ode s hođom na kahvu, on me ne zna. Kaže, ja imam para, pravi drugi džemat, dovedi hođu drugog. Onda, jel to razorilo među nama, braćom? Pa jeste. Među sestrama? Jeste. Među komšilukom? Jeste. Među rodbinom? Pa jeste. Nemamo lijepo mišljenje, a uz to ne možemo da nađemo opravdanje. Ako ne možemo da nađemo opravdanje, kako kažu islamski učenjaci, možda on ima neko opravdanje koje ja nemam. Koja ne mogu da mu nađem, a možda on ima koje mi nemam. Mi nismo svjesni, možda ne možemo da dokučimo ta njegova opravdanja. I zadnja stvar, onaj ko hoće smiraju srcu i prostranost prsa mora da oprosti. Mora da oprosti. Mora da oprosti. Onaj ko misli da živi lijepim i ugodnim životom i da pamti šta mu je Mujo rekao prije 10-15 godina i da ga Mujo i Haso na kahvu nisu pozvali i da ovan nešto možda ga uvrijedio i povrijedio, možda svjesno i nesvjesno, i da živi lijepim, ugodnim životom, nikad. I zato, poslanik sve seleme, niko nama nije uradio kao što su mušrici Mekke radili poslaniku sve seleme. Pa kaže poslanik, sallallahu alejhi ve selleme,
Allahumma gfir li qawmi. Gospodaru moj, oprosti mome narodu, fa innahum la ya'lamun. Oni ništa ne znaju. Pa Jusuf alejhi selam, pazite, u kakvo stanje je došao zbog braće. Šta kaže? La tathribe alejkum al-yawm. Ja vas danas neću koriti. Zato čovjek ko hoće da živi lijepim, ugodnim životom, da mu je smiraj u srcu, a prostrana prsa, mora da oprašta ljudima. Molim uzvišenog Allaha džellešanuhu da ovo što smo čuli bude dokazom za nas, a ne protiv nas. Allahume, amin.